Ministarstvo kulture izradu projekta konzervatorsko-restauratorskih radova i održivog korišćenja antičkog utvrđenja Tures na Sarlahu u Pirotu finansira sa pola miliona dinara. Projekat Muzeja Ponišavlja sastoji se iz dva dela, vizantijske kapije i ranovizantijske bazilike sa ostacima kasno-srednjovekovne crkve na južnoj strani Sarlaha. Dobili smo pola miliona dinara od Ministarstva kulture za izradu projekta i to će biti sasvim dovoljno da projekat bude završen, a kad projekat bude završen tek nakon izrade projekta, znaćemo koja će sredstva biti potrebna da se izvrši konzervacija i restauracija ovih ostataka antičkog Turesa. Pejić ističe da je cilj ovog projekta konzervacija i restauracija ostatka antičkog utvrđenja kao potencijalne turističke lokacije i prezentacije Pirota kao jednog od retkih gradova u Srbiji koji neguje kulturnu baštinu. I nadamo se opet da će ili lokalna samouprava ili ponovo sredstva Ministarstva kulture da pomognu i da se dođe do uređenja ovog prostora sa antičkim kulturnim nasleđem, što bi, nadam se, bila još jedna izvanredna lokacija za prezentaciju kulturnog nasleđa Pirota i razvoju turizma, odnosno održivog razvoja preko turizma i preko prezentacije naše bogate kulturne baštine. Pejić se nada da će projekat biti završen do kraja godine. Projekat Muzeja Ponišavlja realizuje se u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša.